Drugi dan 20. radio dana Rap Srbija uspešno su održani putem Zoom aplikacije uprkos trenutnoj situaciji. I danas su nastavljena predavanja eminentnih ljudi iz radio sveta, a i učesnici su bili u prilici da aktivno učestvuju u predavanjima. I ovi radio dani nisu prošli bez muzike. Danas su prisutne zabavili Nevena Božović, Boemi i Osvajači. Današnji skup završen je nadom da će naredni susret biti održan u prijatnom okruženju, na Zlatiboru ili na nekom drugom mestu gdje će svi moći da se pozdrave i razmene iskustva onako kako su navikli.